Projektom je predviđena izgradnja atletske staze, staze za rolere, terena za fudbal i atletske discipline, trim staze sa trim stanicama za trening, otvorenog multifunkcionalnog terena, teniskih terena, fudbalskog terena, tribina, centralnog trga u parku sa fontanom, dečijeg igrališta, skate parka, adrenalinskog parka, stene za penjanje i teniskog zida. Početni korak, posle toga se ide u izradu projektno-tehničke dokumentacije, kad ćemo imati sve precizno utvrđene podatke, odnosno koliko će biti cena uređenja celokupnog prostora. Celokupna procedura traje, da kažemo, periodično. Prvo se to objavljuje u novinama i traje 7 dana. Posle toga se objavljuje na oglasnoj tabli urbanizma i na sajtu grada i posle toga to komisija, treća faza jeste razmatranje planova da se da, to komisija koja je ispred grada razmatra celokupni taj urbanistički projekte, daje saglasnost i urbanizam koje je odeljenje ispred grada daje konačno, znači, tu saglasnost da je urbanistički projekat gotov i da može da se krene u dalju realizaciju projekta. Na prostoru na kome je planirana izgradnja već postoje 4 teniska terena, 2 terena za mali fudbal, 2 za košarku, staza za rolere i park za odmor i igru dece. Međutim, osim teniskih terena, ostali sportski tereni kao i park za odmor i igru dece su u jako lošem stanju. Jedan profesionalni teren za atletske discipline, znači kada je u pitanju bacanje koplja i kugle i preskok motkom i skok u vis i troskok i sve te atletske discipline. Mislim da na jugu Srbije takav jedan profesionalni teren ne postoji. Tu bi sad bilo i one 8 atletske staze koje su uslov da može da se organizuje jedno ozbiljno takmičenje, zvanično takmičenje. Tu će, znači, biti 8 tih traka. U planu je da postojeći teniski tereni ostanu uz eventualno pokrivanje lakom konstrukcijom. Također planira se i celokupna rekonstrukcija postojećeg parka na severnom delu sa dodavanjem novih sadržaja.